Veći deo februara bilo je nadprosečno toplo vreme uz temperature od 15 do 20 stepeni, a slično vreme očekuje nas i u martu, kaže za radioteleviziju Stara Pazova meteorolog Goran Mihajlović. Početak marta obeležit će pre svega toplo vreme, maksimalna temperatura u prvim danima znatno iznad proseka i iznosit će između 15 i 19 stepeni uz umeren u Podunavlju jak južni i jugoistočni vetar, a promena vremena očekuje se od sredine naredne sedmice kada bi uz prolazno oblačenje sredu i četvrtak mestimično na području opštine Stara Pazova imali kišu. Krajem naredne sedmice doći će do postepenog razvedravanja i temperatura bi u drugom delu naredne sedmice bila između 12 i 15 stepeni. Kako od početka godine nismo imali prilike da uživamo u većoj količini snežnog pokrivača, pitali smo Mihajlovića da li će nas sneg ipak iznenaditi u narednom periodu. Za sada je svakako teško prognozirati da, ali prema ovim dugoročnim prognozama nije za očekivati da ćemo imati neki dug, hladan, snežni period. Dakle, kao pojava moguće, podsjetit ću vas da smo prošle godine u aprilu imali maksimalni snežni pokrivač do sada, ali uvek ove pojave u martu i aprilu traju kratko dan, dva, donesu kratkotrajno zahlađenje, ali kažem, generalno ocena meseca bi bilo ipak toplije i prosečno vlažno. Kada je reč o padavinama, Mihajlović ističe danas očekuje između 10 i 12 kišnih dana na području opštine Stara Pazova uz količinu padavina između 40 i 60 mm, što je oko prosečnih vrednosti za mesec mart.